Predsjednik Republike Srbije Boris Tadić stigao je u Surdulicu oko 18 sati gde ga je dočekao predsjednik opštine Novica Tončev sa saradnicima kao i građani. Na zatvorenoj sednici za javnost predsjednik Tadić razgovarao je sa predstavnicima štaba za vanredne situacije i upoznao se sa stanjem u ovoj opštini. U Surdulici je u desetak udaljenih sela zavejano 500 ljudi u 20 zaseoka i još uvek su odsečeni od sveta. Očekuje se da će predsjednik Tadić nakon sastanka da se obrati novinarima. Inače, Novica Tončev, predsjednik opštine Surdulica, nedavno je istakao da je zadovoljan reakcijom države u situaciju koja se Surdulica našla zbog ekstremnih vremenskih prilika. Od početka krize Surdulica je kao pomoć dobila 5 miliona dinara i 21 tonu nafte iz republičkih rezervi. Predsjednik Tadić je inače tokom dana boravio u opštinama Svrljig i Crna Trava, gde je razgovarao sa članovima štabova za vanredne situacije, a obišao je i ugroženo selo Zlatance u Crnotravskoj opštini.